kapšanje pritvor do mjesec a nakon 11 dana odluka višeg suda da 17 godišnjeg AK iz Bara pusti da se sa slobode brani od optužbi za pokušaj ubistva Maloljetnik je osumnjičen da je 7. oktobra u dvorištu Barske gimnazije Niko Rolović utuči izbo nožem 18-godišnjeg DM učenika te škole, koji je zbog brojnih povreda nekoliko puta operisan. Ovakva odluka Višeg suda razočarala je porodicu teško ranjenog mladića. Zgroženi odlukom sudije da pusti da se brani sa slobode prestupnika koji je životno ugrozio našeg sina, dok je on još uvijek na odjeljenju intenzivne njege i nije u stabilnom stanju, pod pomognuti porodicom, prijateljima i kumovima odlučili smo da svoj bunt iskažemo mirnim građanskim protestom. Protest pod nazivom Grad uz Darisa održat će se sjutra u 13 sati na platovu ispred robne kuće u baru. Viši sud, čiju je raniju odluku o određivanju pritvora do 30 dana ukinuo apelacioni sud, odlučio je da maloljetnika pusti jer u konkretnom slučaju navodno ne postoji opasnost od budući da mu je za putovanje potrebna saglasnost roditelja, prenosi portal Vijesti. Više tužilaštvo žalilo se na tu odluku. Porodica građane poziva da zajedno sa njima dignu glas protiv nasilja. Protest će se ponavljati svake sedmice dok nadležni ne isprave grešku. Želimo da država Crna Gora hitno izmjeni zakon o postupanju prema maloljetnicima u krivičnom postupku da ne bi još neko prolazio kroz ovo, kroz šta mi prolazimo. Najnoviji slučaj iz bara alarm je za cijelo društvo, piše u informaciji o nasilju u školama koji je juče usvojila vlada. Zabrinjavajući su podaci Ministarstva prosvijete, iako piše da ne oslikavaju stvarno stanje jer brojke stalno rastu. U prethodnom periodu evidentirano je ukupno 179 slučajeva nasilja. U osnovnim školama je zabilježeno 14 slučajeva verbalnog, 33 slučaja fizičkog nasilja i 9 slučajeva sajber nasilja, dok je u srednjim školama evidentirano 18 slučajeva verbalnog, 34 slučaja fizičkog i 8 slučajeva sajber nasilja. Navodi se i da je jako teško pronaći načine da se zaustavi nasilje, pogotovo u dvorištima škola. Zbog toga je u toku pilot projekat Asistenti za sprečavanje nasilja i vandalizma u školama, a pozivaju se i svi društveni činioci da učine sve što je u njihovoj moći kako bi se nasilje svelo na najmanju mjeru.